Inša Allah, u prijevodu znači ako Allah htjedne. Kaže Jalla wa Ala, obraćajući se svom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِنٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهِ. I nikako za bilo šta ne reci, uradit ću to sutra, sigurno ću to uraditi sutra, a da ne dodaš inša Allah. Da ne dodaš i ne kažeš inša Allah. Znači inša Allah je propisano reći kada čovjek kaže da će nešto uraditi u budućnosti. Jer ne zna hoće li to zaista uraditi ili ne. On i sve što postoji na dunjaluku su u Allahovim rukama i pod Allahovim htjenjem. Ako mu Allah dopusti da to uradi, uradit će. Ako mu Allah to ne dopusti, zasigurno to neće moći uraditi. Zato kada čovjek kaže inša Allah, time potvrđuje Allahovu božanstvenost i njegovo gospodarstvo. Time potvrđuje da su njegovo htjenje, htjenje čovjeka i njegova volja pod Allahovim htjenjem i voljom. Kada kažeš inša Allah, time potvrđuješ da su tvoja volja i tvoje htjenje pod Allahovim htjenjem i njegovom voljom. I ne možeš ništa uraditi osim ako ti Allah subhanahu wa ta'ala to dopusti. Jer ništa se ne dešava u Allahovom gospodarstvu, u njegovom carstvu, u njegovoj vlasti, osim po njegovoj dozvoli. Ako ti on, Jalla wa Ala, dopusti da to uradiš, uradit ćeš. A ako ti ne dopusti, sigurno nećeš to moći uraditi. I ovo ne znači da čovjek nema slobodnu volju. Naprotiv, čovjek ima slobodnu volju. Allah mu je dao slobodnu volju, ali je čovjekova slobodna volja podređena Allahovoj volji. Čovjekova slobodna volja je podređena Allahovoj volji. Čovjek ima tijenje, može da uradi ono što želi kada želi, ali sigurno to neće uraditi osim ako mu Allah to dopusti. Znači njegova volja i njegovo htjenje je ograničeno. Ograničeno Allahovim htjenjem. I pod Allahovim htjenjem i Allahovom voljom. I Jalla wa Ala kaže وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهِ. I vi ništa nećete htjeti osim ako to Allah htjene. Ništa nećete moći uraditi osim ako Allah dozvoli i htjene da to uradite. Bitno je napomenuti da se inša Allah ne govori za ono što je bilo u prošlosti, niti za ono što će biti u budućnosti, a ne tiče se čovjekovog htjenja i volje. Nećemo, na primjer, reći kada bude sudnji dan, inša Allah. Kada bude sudnji dan, kada se dese predznaci sudnjeg dana, inša Allah. Ne. Zato što se to tiče Allahove volje, Allah je odredio da će se desiti sudnji dan. Pa tako je suvišno govoriti na sudnjem danu, inša Allah. Ili, na primjer, sutra je subota, inša Allah. Nema potrebe za tim. Sutra je Allah odredio da je subota. I neminovno je da će sutra biti subota. Ali, hoćemo li mi biti živi sutra? Hoćemo doživjeti subotu? Hoćemo li uraditi to i to u subotu? To je druga stvar. Nema potrebe da kažemo sutra je petak, sutra je subota, inša Allah. Ako je sutra subota, sutra je subota. Ali ako želiš da kažeš da ćeš nešto uraditi, sutra ću ti doći u posjetu, inša Allah, kažeš. U subotu će ti doći u posjetu, inša Allah. Jer ne znaš hoćeš biti živ, hoćeš moći otići u posjetu i slično tome. Znači, inša Allahu se kaže kada tvrdiš ili govoriš da ćeš nešto uraditi u budućnosti. Dužan si da kažeš inša Allah. Ako je riječ o prošlosti, nema potrebe da govoriš inša Allah, zato što se već desilo.